Članovi Komisije za budžet i financije dali su pozitivno mišljenje na predloženi izveštaj o izvršenju budžeta grada Valjevo za period januar-jun 2018. godine. Tri člana su glasala za, a dva koji dolaze iz reda opozicije su bila protiv. Izveštaj je najpre usvojen od strane članova gradskog veća, a konačnu reč će dati odbornici gradskog parlamenta. Više na osnovu 46 zakona o budžetskom sistemu, nadležni organ za financije je dužan da najmanje dva puta u toku godine izveštava nadležni izvršni organ o realizaciji prihoda i rashoda budžeta grada. Tako da je ovo prvi izveštajni period za prvih 6 meseci. Ukupni prihodi, primanje prenetene utrošene sredstva realizovani su u iznosu od 1.232.702.752.44 dinara i 35.37% u odnosu na plan. U strukturi prihoda tekući prihodi realizovani su sa 1.111.383.152.91 dinara. U strukturi tekućih prihoda najznačajniji ustupljeni prihod poreznog dohoda dobiti kapitalne dobitke realizovan je u iznosu od 594.346.785,65 dinara ili oko 41% u odnosu na plan. Porez na zarade je realizovan sa 489.496.812 ili od 38,54%. U ovom prvom izveštaju periodu nije ušao iznos od oko 160 miliona, to ću na kraju kad budem sve obrazložiti zašto, i ovo nije ovdje realizacija jer je uporedo bila viša, ali o razlozima ću na kraju ovog izlaganja. Što se tiče poreza na imovinu, on je realizovan sa 166 miliona 217.315 dinara ili oko 40%. Naš najznačajniji izvorni prihod je imovina obveznika koji vode poslovne knjige, odnosno pravna lica i preduzetnici, i obveznika koji ne vode poslovne knjige, odnosno fizička lica. On je realizovan u iznosu od 144.034.928 dinara ili oko 40%. Što se tiče rashoda, prema zakonu o budžetskom sistemu, kod rashoda je prema ekonomskoj funkciji, prema korisnicima i programska klasifikacija rashoda i programska aktivnosti, akcent Ministarstva financija na programskoj klasifikaciji rashoda. U našoj odluci o budžetu za 2017. godinu je 17 programa i ukupni rashodi su realizovani u ovom prvom izveštajnom periodu iznos od 1.104.984.593,22 dinara ili 31,70% u odnosu na plan. Mogu da se osvrnem ovdje na programsku klasifikaciju, akcija ministarstva je financija, međutim, ovi periodični izveštaji, to sve po zakonu budžetskom sistemu, mi je dosta tu manjkao se. Evo, ja ću tu nešto izdvojiti ovdje program 2 komunalne delatnosti. On jeste u ovom periodu, prvo 6 mjeseci, realizovan samo sa 22,43%. Međutim, što se tiče ovdje vodosnabdevanja, Kolubara Rovni, cevovod, izgradnje cevovoda koja je planirana 138 miliona, još nije došlo do realizacije, sama realizacija tih vodovoda u okviru komunalnih delatnosti promijenila procenat realizacije. Tako da, evo imamo ovdje kod zaštite životne sredine, isto malo je lošija realizacija, 3,93%, kod također, kod srednjeg obrazovanja, ovdje je realizacija 23,77%, ali u okviru ovog srednjeg obrazovanja i
sredstva izvojena za TIC u iznosu od 77.320.000, koji nije realizovan, pa zato je i smanjen procenat realizacije za srednje obrazovanje. Također, kod zdravstvene zaštite, znači na prvi pogled, ovo za prvi 6 mjeseci realizacija je bila 11,68%, ali projekat opšte bolnice, koji planira 50 miliona, on još nije realizovan. Sama ta realizacija ovog projekta, raspisani tender će promeniti ovo, tako da ove realizacije, da kažemo, ništa toliko ne utiču na jer je merodavni je završni račun budžeta grada Valjeva. Znači tu je, vi dobro znate da i u prethodnim godinama je se dobro realizovao po završnom računu i tekući prihodi, oni su preko 90% i rashodi, tako da ovaj prvi izveštajni period ništa posebno ne ukazuje za... Dalje, tekuće i stalna budžetska rezerva su planirani i realizovani su na članak 69-80 zakona o budžetskom sistemu. Ako napravimo uporednu analizu prihoda s jedne strane, odnosno klase 7 i 8, odnosno tekućih prihoda i primanja od prodaje nefinansijske imovine i s druge strane rashoda klase 4 i 5, odnosno tekućih rashoda i izdataka za nabavku nefinansijske imovine, u ovom prvom za 6 mjeseci je došlo, već je bila realizacija rashoda odnosno na prihode za oko 20 miliona i to ujedno i predstavlja budžetski deficit za ovaj posmatrani period. I to je u odnosu na ukupni plan sredstva negdje oko ispod 1%. Kada se, pošto je saldo bio, oni su ovih 29 miliona pokriveni iz prenetih utrošenih sredstava koje je po završnom računu grada Valjeva za 2017. godinu iznosio na dan 31.12.2017. godine 156.385.239, kada se oduzme ovih 29 miliona, dolazimo do, mislim, do sada na računu na dan 36.2018. godine 127.733.156,22 dinara. Vraćam na početak ovog izlaganja u ovom prvom izveštajnom periodu. Uskraćeni smo za 160 miliona, evo objasnit ću čemu se radi. Od 1. marta 2018. godine je centralni registar faktura za grad Valjevo u sistem što se tiče ovaj plaćanje. Poverioci u roku od 3 dana registruju sva potraživanja u sistem što se tiče plaćanja u gradu su uključeni. Znači, direktni korisnici, ono sa gradsko veće skupština, gradonačelnik i gradska uprava, znači svi indirektni korisnici, počeo od ustanova kulture, predškolske ustanove i osnovno srednje obrazovanje, dobro, oni nisu korisnik indirektni, ali su republički, ali se sve financira osim zarada za posao. Ali su uključeni koji se vezuju za grad i sve mesne zajednice. Tako je da je došlo problema kod mesnih zajednica nesavjesnim radom određenih mesnih zajednica, odnosno predsjednika mesnih zajednica zbog neodgovornosti, nisu svoje obaveze koje su preuzeli, nisu izmirivali na vreme, tako da pri centralnom registru je bilo kašnjenje i nije mogao da legne, jer transferna sredstva nisu legla za maj i jun, to je po 32 miliona i nešto, znači ukupno 65 miliona i porez na zarade preko 90 miliona. Tako da u ovom periodu kad je prevaziđen taj problem, pošto jedini predsjednici mesnih zajednica imaju deponent potpis, znači grad ne može vezati na svoje ruke tu, ne može da utiče, znači ovo, kažem, sad je prilika da bude ovo bilo ovih izbora u mesnih zajednica, da dođu zaista odgovorni ljudi i da ne preuzimaju obaveza da ne mogu da izmire tu predviđenu roku. Sve se prolazi kroz centralni registar faktura i ne može da se izvrši plaćanje i automatski blokiraju sredstva grada Valjeva.
a samim time blokiraju sve ostale, znači predškolsku ustanu i osnovno srednje obrazovanje, ustanove kulture, samim tim i primarnu zdravstvenu zaštitu, tako da i apelujem iz ovog mesta da predsednici mesnih zajednica da imaju jednu dozu odgovornosti i da ne preuzimaju obaveze, da svoje obaveze izmiruju na vreme. Znači imaju dovoljno vremena kad se registruje faktura u centralnoj evidenciji sa strane poverioca, imaju sasvim dovoljno vremena da bi te sve obaveze izmirili na vreme i da ne bi došli u ovu poziciju. Tako da ovih 160 miliona je trebalo da uđe u ovaj prvi izveštani period, tako da ne oslikava pravo stanje ovaj prihod u iznosu od 1.232 miliona. Znači, rekao sam, tu su transfer sa sredstva za maj i jun u iznosu od 65 miliona i porezna zarade u iznosu od 160 miliona. Tako da bi menjalo procenat izvršenja na strani prihoda, znači tu bi bili preko 40%, porez za zarade bi bio preko 47%, tako, ali dobro. Znači, to je, da kažemo, u drugom izveštajnom bit će period, kad bude za 9 meseci, sredstva su uplaćena 11. jula ove godine. Znači li to da grad ostaje bez ovog nenamenskog transfera za 2 meseca i bez poreza na zarade, zbog kojih je grad kažnjen neodgovornim ponašanjem? Da li je to predsednik mesne zajednice, načelnik uprave, gradonačelnik? Bitno je da je nečijim velikim propustom do ovog momenta grad uskraćen, znači, za značajne sredstva. I da li je preduzeto nešto u vezi sa tim? Kao što znate, znači, nema utice, grad ne može utiče na to direktno na predsednik. Što se tiče, znači, nismo mi uskraćeni za ta sredstva. Znači, sredstva samo u tom periodu dok se to ne izmiri u centralnom registru, znači dok se ne evidentira, znači ta potraživanja koja imaju poverioci prema tim mesnim zajednicama, znači oni samo stoje na računu, one se odmah, sredstva se odmah uplaćuju ovaj, na budžet grada Valjeva, tako je bilo i u ovoj situaciji, znači ja sam rekao, znači 11. jula su uplaćeni i transfer u iznosu od 65 miliona za maj i jun, i porez na zarade u iznosu, ne znam se, 90 nešto nisu, ukupno je negde 160 miliona. Znači, nije uskraćen, nije ovo neodgovorna. Znači li da će 388 miliona do 31. decembra nenamenskog transfera leći na račun grada? To želim da znam, jer uskoro ćemo pričati o tome, pa želim da vas držim za reč kao načelnika financija i radi građana ovog grada, koji zavise od toga. Znate da ako izvršimo analizu prethodnih završnih računa, da se to uvek realizuje, da su tekući prihodi. Ko je, ako nije kažnjavano? Do sad nikad grad nije kažnjavan. Nikad nije bio kažnjavan grad. Znači, ovo je trenutno, znači, ako oni ne izmire u roku, znači, samo se privremeno, znači, obustavlja transfer. Čim se to realizuje, automatski se prebacuje. Nikada do sad u gradu Valjevu načelniče nije desilo, a takav zakon postoji zadnjih 7 godina. Isto je postojalo, ne bih ja u diskusiju, tačno je, vrlo proverite, bilo je isto tako, ako korisnici ne izmiruju svoje obaveze u predviđenim rokovima, sledile su sankcije, ja sam bila finansijski rukovodioc direkcije, kad se taj zakon događao, to je jedno. Drugo, predsednik mesne zajednice nije nezavisno telo, nije druga država, on je odgovoran ovom gradu, prema tome priča da grad ne može da utiče na predsednika mesne zajednice, jer je on napravio nekakav prekršaj, nekakav propust, pa je grad zbog toga kažnjen u nekom periodu na duži ili kraći rok, nije nikakvo opravdanje. Molim vas, ko je predsednik mesne zajednice da blokira sredstva grada koja po zakonu pripadaju iz namenskih transfera, pardon, nenamenskih transfera i iz poreza na zarade? To nemojte pričati više nikome, da grad nema nadležnosti, da grad nema instrumente i mogućnost da tako neodgovorna lica drži
na funkcijama na kojima se nalaze, ukoliko je predsjednik mesne zajednice neka funkcija, očigledno i jeste. Prema tome, ovdje je priča potpuno jasna, građani treba da znaju da jedan predsjednik mesne zajednice ili koliko hoćete njih može da blokira budžet grada za nenamenske transfere i za poreze na zarade. Da li će se odblokirati? Kad ste se odblokirati, nije istina, neko neodgovorno se ponaša prema funkcijama i poslovima koji su mu povereni. Ja samo to želim da istaknem. Hvala, ne bih dalje upuštala se ni u kakve diskusije i duela. Ne razumete problematiku? Naravno, ja ne razumijem. Pa ne razumete, evo sad ću vam i objasniti. Znači, 1. marta je centralni registar kultura. Nikad se nisu mesne zajednice, znači potraživanje njihovih poverioca vezivali za grad Valjevo. Sad to jeste od 1. marta. Faktički može da blokira predsjednik mese zajednice, može da blokira, ako ne izmiruje obaveze prema poverioce, može da blokira ovaj grad Valjevo. On jedini ima deponovan potpis koji može svojim potpisom da izmiri tu obavezu. Da li je svak? To nije bilo u prethodnom periodu. To je od 1. marta 2018. Znači, mi se niste dobro upućeni žal. Pa niste vi. Nemojte mi pričati. Što se tiče izvršenja budžeta za prvih 6 meseci, pregledao sam malo ovaj izveštaj i sad sam saslušao i gospodina Željka Tabaševića vezano za sve ovo. Imam jedno pitanje, prvo, zašto se ovoliko kasnilo sa ovim izveštajem za prvih 6 meseci? Znači, zali je potrebno sačekati oktobar mesec da dobijemo izveštaj za prvih 6 meseci, a znamo da će uskoro i budžet za 2019. godinu. Znači, to je prvo pitanje. Drugo pitanje, pošto učestvujem u radu ove skupštine od početka i svake godine kad je u pitanju budžet i sve ovo, stavke od kojih se zakida su uvek poljoprivreda, zaštita životne sredine, putna infrastruktura, kapitalne investicije. Zbog čega se samo, uglavnom na tim stavkama budžet ne ispunjava, ne izvršava, mali procenat realizacije, sve ono što je potrebno građanima grada Valjeva i što utiče na njihov život, to se u budžetu ovde. Šta su razlozi za to neizvršavanje budžeta kod tih stavki, kod svega toga? Vidim samo da je plate zaposlenih, gradonačelnika, to je uvijek 100% i 200% izmirene obaveze. A kad je, evo zaštita životne sredine, pa ovo je skandalozno kako je izvršenje zaštite životne sredine. Šta je razlog za tako nešto da se to dešava? Ja opet napominjem da je ovo prvi taj izveštajni period, ništa ne ukazuje, znači treba sačekati, završni račun, odluka za završnom računu je jedino merodavna i pogledajte, malo uzmite završne račune iz prethodnih godina i vidjet ćete kako su realizovani i tekući prihodi, kako su realizovani i rashodi. Znači, ovo je samo, da kažemo, što kaže, prolazna stanica. Nema tu uopšte, to može da se promeni već ovi što kažete ovde, to sam i pričao malo pre. Znači, ovde, kad pogledamo ovde kod komunalne djelatnosti, ovaj procenat može 22,43%, već u devetomesečno bude 90%. Znači, nemojte uzimati ovo. Nosto se vrtimo oko ovih periodičnih izveštaja, nisu oni merodavni. Odluka o završnom računu budžeta grada Valjeva jedino gde može da se... Prihodi su realizovani za 6 meseci sa 35%, a ako od toga isključimo preneta sredstva, onda su realizovani sa 33,7%. Umesto očekivanih 50%, jer je ipak u pitanju polovina godine. Nikad se to, ja bih molila da gradonačelnik se malo strpi, ja sam ćutala dok je on iznosio uvodni deo. 33,7% dakle preneta sredstva nisu tekući prihod. Znači u tekućem delu ovih 6 meseci je realizacija prihoda 33,7%.
33-35, nije to suština onoga što ja želim da kažem. Očekivano je da se i prihodi, odnosno budžet, i na prihodnoj i na rashodnoj strani realizuju sa 50%. Retko se to kad događa, ali se obično primaknemo toj cifri, pa poređenja radi u prošloj godini, za prvi 2016. godini, prihodi su realizovani za 6 meseci sa 50%. Ne, poređenja radi. Znači, jako je nizak procenat, hoću da potkrepim zašto smatram da je budžet realizovan prilično loše, da ne kažem nešto jače. Ispod 40% je loša realizacija za 6 meseci, to hoću da vam kažem. Pa sam htela da kažem da je tad bilo 52% i 47%, znači čak prebačeno je u prihodima bilo 50%. Vrti se oko 50%, što je logično, i zbog toga nam i služe ovi periodični izveštaji da znamo gde se nalazimo. Prvi kvartal je znači 25%, drugi 2,50%, 75%. Znači to su orijentiri prosto da se vršioci vlasti, odnosno nadležni, imaju orijentaciju da li rade dobro ili ne rade dobro. To je pokazatelj toga, ja zbog toga se osvrćem na te cifre. Porez na zarade je realizovan sa 38,5%. Zašto je ovako nizak procenat realizacije? Da li su smanjene plate, da li je smanjena zaposlenost? Retko kad je porez na zarade za pola godine ovako ispod očekivanih 50%. Mislim da na ovaj porez na zarade utiče, po mojim informacijama, veliki broj ljudi koji se zapošljavaju u Valjevu, u određenim firmama, a porez na zarade tih ljudi se sliva u njihove opštinske kase, a ne u Valjevu. Dakle, vi imate jednu situaciju da vam raste zaposlenost u gradu, raste broj zaposlenih u firmama u gradu, a porez na zarade ne raste analogno tome, nego ostaje isti ili čak se i smanjuje, zavisno od toga iz kojih opština su zaposleni u firmama koje posluju u gradu Valjevu. Pa ne, ja pričam o činjenicama, znači i porez na dohodak, dobiti kapitalne dobitke, u okviru koga je porez na zarade, ima znači tendenciju rasta. Pogledamo 2016. po završenju, 2017. i u 2018. evo sad ovo izjavlja da će biti u odnosu na 2017. Znači ima uvek tendenciju rasta, to sam vam pričao i za po završenju računu, to je jedino merodavno. Sačekajmo završni račun pa možemo onda, jeste ovo sad privremeni izveštaj šestomesečni, ali kažem ništa ne ukazuje. Pored izveštaja o izvršenju budžeta, članovi komisije su dali pozitivno mišljenje i na predloženi prvi rebalans gradskog budžeta. Donošenje prvog rebalansa budžeta grada Valjeva za 2018. godinu sadržano je u članu 47 i 63 zakona o budžetskom sistemu, članu 32 zakona o lokalnoj samoupravi i članom 35 statuta grada Valjeva. Razlozi za donošenje rebalansa je raspored predviđenih utrošenih sredstava. Predškolska ustanova je u zahtjev ministarstva koji je upućen za povećanje novčane mase dobila određen iznos od 14 miliona i to je ukupno preneta sredstva upućen prihodi i primanja iznose 3 milijarde 434 miliona 804.536 dinara i to je umanjen iznos u odnosu na osnovnu odluku budžetu grada za oko 180 miliona ili oko 4,98%. Projekcija prihoda je izvršena u skladu sa realizacijom prihoda u prvih 8 meseci ove godine. Tako, tekući prihodi su povećeni za oko 6%, porez na dohodak 11%, porez na zarade 8%, porez na duga i usluge 16%, porez na imovinu je ostao na istom nivou. Znači, pričamo o izvornom, znači porez na imovinu, obveznik koji vode, poslovnik koji ne vode, odnosno pravni lice, preduzetnici i fizička lica, on je ostao na istom nivou, došao je do samo određene korekcije koje spadaju u grupu poreza na imovinu, porez na prenos apsolutnih prava i porez na nasljeđe i bogom. Kad smo kod prihoda od prodaje nefinansijske imovine na klasi 8, oni su smanjeni za 228 miliona
ili za 45. U ovom prvom rebalansu imamo 16 programa i programskih aktivnosti. Mogao sad ovde gde ćemo da ovih 16 programa. Došlo je tu do određenih korekcija šta mi je misledici, ali zbog određenih problema da se ne mogu realizovati u tom punom iznosu, došlo je do određenih korekcija u samoj prvom rebalansu, tako da je došlo do, kod programa 1, stanovanje urbanizam prostor planiranje, došlo smanjen iznos za 1 milion. Kod programa 2 komunalne delatnosti, tu je došlo do povećanja od 2%. Kod programa 3 lokalne ekonomske razvoje, to je došlo do smanjenja od 83 miliona. Kod programa 4 razvoj turizma je ostao na istom nivou. Sad program 5, poljoprivreda i ruralni razvoj, tu je došlo do subvencije, poljoprivreda su povećane za 5 miliona, međutim, odavodnjavanje sela Valjevskog kraja iznosu od 18 miliona će se realizovati u sledećoj godini, urađen je projekat, međutim, ne može se u ovoj godini do kraja, pa onda je bilo ovaj, zato je došlo do smanjenja ovde programa 5, ovaj, poljoprivreda, negde oko u odnosu na osnovnu odluku za negdje oko 15 nešto miliona. Kod programa 6 zaštite životne sredine, tu je došlo do određene korekcije. Tu imamo novi projekat Evropske unije izgradnje kanalske mreže u romskom naselju Bajer. I projekat Živeti zajedno, tu učešće grad Valjevo ima 10 miliona i to je sad planirano u ovom rebalansu, inače vrednost je preko 30 miliona evra. Znači to je izgradnja kanalske mreže u romskom naselju Bajer, znači projekat Evropske unije. Tu su planirane sredstva isto 4,5 miliona za kanalsku mrežu na Liče, na koje je financiran kancelarije za javno ulaganje. Kod program 7 organizacije saobraćajne infrastrukture, sredstva su smanjena u skladu sa drugom izmenom plana komunalne izgradnje. Što se tiče društvenih delatnosti, one su ostale na istom nivou, to je sve od ovih programa 8 do 14, to je osnovno obrazovanje, srednje socijalne tečaje, zaštita, primjena zaštite, zaštite, razvoj kulture, informacije, razvoj sporta, znači to je na istom nivou ostala ovaj, društvene delatnosti. I kroz program 15 i 16 je tu došlo, mislim da je 15, ostat ćemo pogledati, došlo je do smanjenja negdje oko 2 miliona, to je program opšte usluge lokalne samouprave negdje za 2 miliona smanjeno, a kod programa 16 je povećeno za 4 miliona, znači politički sistem lokalne samouprave. Čuli smo kod ovog prvog rebalansa šta su ovaj razlozi za povećanje i za smanjenje. Kažeš da je razlog za ovaj rebalans obrazovanje, što je došlo do povećanja zaposlenih, ako sam dobro razumeo. Ne, to je kod predškolske ustanove, jeste novčana masa. Novih 15 radnika je primljeno, to je ministarstvo odobrilo, znam to. Nego, mene interesuje, da li tu u ovom rebalansu ima udela i preveliko trošenje sredstava iz tekuće budžetske rezerve od strane gradonačelnika i ostalih, što je sve i svašta plaćano iz tog dela, da li i one, te apropijacije, da li i one imaju udela u ovom rebalansu ovaj budžeta? Pa znate kako sve u skladu, znači tekuće budžetske rezerve sa članom 69 zakona o budžetskom sistemu, znači tu imaju sve dve opcije da se preko tekuće, ono što nije planirano dovoljno meri da se izvrši plaćanje. Druga opcija je kroz promjenu apropriacije, odnosno da se na poziciji koja je realno u tom iznosu neće se izvršiti, da se određeni deo prebaci u tekuću budžetsku rezervu i iz tekuće budžetske opreda. Znači sve u skladu, to je član 61 zakona o budžetskom sistemu. Znači sve u skladu sa zakonom, sad ja ne bih ulazio u to, sad, šta, sve u skladu sa zakonom i